الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله Za vas koji ovo gledate, a možda do sada niste čuli ili niste znali, za naselje Goduš. Ono se nalazi na prostoru općine Sapna, a do rata 92. godine bilo je u okviru opštine Zvornik. Prvi put u historijskim dokumentima pominje se još u 14. vijeku, ali se pominje kao već formirano naselje, što znači da je njegov nastanak mnogo stariji nego što to potvrđuju prvi pisani tragovi. Goduš je naselje heroja, ljudi koji su uvijek, a i danas spremni sve žrtvovati za svoju domovinu. Mnogi položiše i živote u temelje današnje slobode i domovine Bosne i Hercegovine. Stanovništvo je veoma vrijedno, što dokazuje i ljepota sela. Ono što ih posebno krasi je solidarnost i zajedništvo. Spremni uvijek ne samo međusobno, nego i mnogo šire pružiti ruku pomoći. Dakle, posebno ih krasi srčanost i humanost. Ovdje ste uvijek i više nego dobrodošli. Upravo u ovome naselju preko humanitarne organizacije Help Other Salzburg pomozi drugima, porodica Omerović za svoju rodbinu, prijatelje, komšije i sve dobronamjerne ljude organizovala je kolektivni iftar, i to 4. dana ovogodišnjeg Ramazana. Kako je to izgledalo, pogledajte u nastavku. Dobri ljudi. Salam aleikum.
ste mi vi. Samo idite redom, pomozite, nema reda za kuma po drugim. Thank you.
فاتحة. Ja sam Aldo Omerović, predsjednik Vijeća mjesne zajednice Goduš. U ime mjesne zajednice Goduš i u moje lično ime želim da se zahvalim porodici Omerović koja je organizovala večeras iftar za ove komšije i za rođake. Hvala im, neka im dragi Bog čuva njih i njihovu porodicu. Što se tiče, ovo je neočekivano, s obzirom da ima dosta osoba koje su iznemogle i veliki broj odsutni mlađe populacije. Veoma smo zadovoljni, bio je dobar odziv. Hvala komšijama svima i rođacima koji su se odazvali. Koristim priliku da se zahvalim i firmi koja je organizovala hranu. Mogu da kažem da je bilo na visokom nivou. Hvala im. Uglavnom, građani su svi više nego zadovoljni. Ja sam zadovoljna, super, pravo. Da budu zdravi i živa, ako budu svi koji su učestvovali. Do godine da nam ako budu dođu, da ih skupa vidimo. Da budu sa nama. Jesmo mošalo da nam budu zdravi i živi. Ko je ovo naručio? Omerović Haso i Husein i Zulija i Hasna porodica sva da budu zdravi živi ako bude da im drogela nagradi. Bilo je sve da se jede, da se pije i ostalo. Ti ti vi koja reza? Živi, zdravi. Ja, i vi. Njihova porodica i da Allah im stodi što je najbolje. I do godine opet kuda, kad dođe s hađa, budu hađi, on i njegova žena. Tako budu. Hvala. Ja, ovo mi ne mre ništa. Zadovoljan iftarom. Ne mre biti bolje. Što je isto nam bilo, kad smo imali proslavu, isto, nikad nismo imali bolje. Zadovoljan sam, ovo je da gala nagrada. Koristimo priliku da zahvalimo porodici Omerović na ukazanom povjerenju kao i prisutnima na iftaru, moleći uzvišenog Allaha Dželešanuhu da ukabuli naš post i iftare, a porodici Omerović uveća na faku i obilato nagradi iz riznice njegove milosti. A ako i vi želite podržati akciju iftara, organizovati podjelu na kućne pragove ili kolektivne iftare, detaljnije o svemu možete se informisati putem inbox poruka, a uplate se vrši na račune prikazane u dnu ekrana. Ne zaboravimo, svako dobro djelo u mjesecu Ramazanu ima vrijednost od 10 do 700 puta veću nego u ostalim mjesecima u godini. Samira, dakšana, zajedno, dakšana, dakšana.